jedno udruživanje, jedan zajednički napor, kolektivnu akciju, a s ove prve strane imaš nešto što je najindividualnije što uopće može biti, to je pisac. To je kreator, to je putnik, to je usamljenik. Dvojicu gospoda ovdje poznam već dugo. Profesor Petković sam upoznao u Bakru prije više od 10 godina na jednom od političkih skupova na kojima je bilo 5-6 ljudi, toliko smo i glasova dobili u Bakru. I jako je važno tko je na čelu, jako je važno. I želim vam sve najbolje i jedino mi nije jasno, Zorane, kad si govorio, rekao si, govorio si o toleranciji, mada ja volim više pojam suživot, jer tolerancija je u stvari fizikalno i kemijsko svojstvo metala na nešto što ga kinji, što ga tišti, što ga napada. Ljudi su, no dobro, spomenuo se nekoliko jako lijepih uzvišenih osobina i onda si rekli baš zato, sad ovdje pozdravljam predsjednika i uvažena gosta. Sve to zezam, šta? Ja samo zaglašam, nisam tolerantan, nisam srpski, nisam ništa toga. No dobro. Inače, jer uvijek ovako moraju nastupati. Možda je to stvarno namjerno tako.